Promene i povećana nestabilnost na tržištu nafte i gasa zahtevaju pristup koji će dovesti do povećanja efektivnosti kroz pristup upravljanja proizvodnjom, koji uključuje nove tehnologije i promene u organizaciji rada. Trenutni nivo razvoja informacionih tehnologija omogućuje da se brzina obrade informacija o statusu fonda bušotina i nadzemne infrastrukture značajno poveća u cilju primene savremenih i pouzdanih rješenja. Postojeći model upravljanja proizvodnjom u kompaniji NIS je potvrđen tokom godine rada, ali može biti optimizovan u smislu fizičke i procesne integracije, na osnovu koje će se formirati sistem uzajamno povezanih elemenata. Procesi, podaci, tehnologije, ljudi. U okviru delatnosti bloka istraživanja i proizvodnja NIS-a, ovakav sistem će se odraziti na radnu organizaciju formiranjem multidisciplinarnog tima u okviru Centra upravljanja proizvodnjom. CUP postaje centar odlučivanja, omogućujući multidisciplinarne procese u svim etapama proizvodnje radi dalje monetizacije krajnjih proizvoda. Ključ efektivne delatnosti CUP-a je vezan za povećanu brzinu donošenja operativnih upravljačkih odluka, zahvaljujući tome što će se inženjerima obezbediti uvid u relevantne podatke u realnom vremenu, kao i zahvaljujući digitalnoj obradi informacija i IT alatima. Sistemi online drilling, online remont i OIS remont obezbeđuju praćenje procesa bušenja i unutar bušotinskih radova, praćenjem tehnoloških parametara i video nadzorom u realnom vremenu. Integracija sa sistemom u sistemu planiranja remonta u sistemu OIS remont. Ovo rešenje čini osnovu za uspostavljanje centra za kontrolu bušenja i unutar bušotinskih radova. Radi nadzora i analize radova fonda bušotina, eksploatacije opreme, procene rentabilnosti i efektivnosti eksploatacije, koriste se sistemi iz šahmatka i teh režim, ERA Mehfond, rentabilnost bušotina i prediktivna analiza otkazivanja ISP pumpi. Sistemi mobilni operator i mobilna skada automatizuju proces rada proizvodnog osoblja u uslovima rada na terenu, omogućuju pristup podacima u realnom vremenu na krajnjoj lokaciji, poštuju pravila i zahteve HSE. Sistem GPS tracking obezbeđuje podršku i optimizuje logistiku transportnog prevoza. Sistem Maximo obezbeđuje povećanje pouzdanosti naftno-industrijske opreme i planiranja remonta. Sistemi SCADA, AVEVA, kontrolni panel, dashboard su instrumenti vizualizacije tehnoloških parametara i ključnih pokazatelja efektivnosti procesa. Integrisani model sloj, bušotina, infrastruktura omogućuje identifikaciju uskih grla ili u suprotnom više kapaciteta sa mogućnošću dalje optimizacije. Integrisano planiranje osnovnih sredstava je alat za inteligentno planiranje i kontrolu izvršenja svih aktivnosti koje se vrše u pogonima za proizvodnju nafte. Zahvaljujući realizaciji ovih promena, NIS posjeduje efikasni centar odlučivanja u upravljanju proizvodnjom nafte i gasa, koji je zasnovan na principima podataka integrisanih u modularna platformska rešenja, koji na jedinstvenoj platformi integrišu sve funkcije. Takav model upravljanja proizvodnjom odgovara najnovijim trendovima i omogućuje fleksibilniji i proaktivni pristup rešavanju mogućih poremećaja, karakterističnih za proizvodne procese istraživanja i proizvodnje. Realizacija svih elemenata modela se odvija u skladu sa izradom koncepta Smart Asset u NIS blok istraživanje i proizvodnja i programom Future Asset Gazprom Njefta.